U Bosni i Hercegovini novi rekord, 621 osoba zaražena koronavirusom, 8 osoba preminulo. Rekordi i u zemljama regije, u Sloveniji potpuno zatvorene pojedine regije, u Hrvatskoj više od 1000 novozaraženih. Srećko Aćimović prvostepeno osuđen na 9 godina zatvora zbog učestvovanja u genocidu u Srebrenici. Gledate treći dnevnik. U Bosni i Hercegovini registriran je 621 novi slučaj zaraze koronavirusom. Ovo je najveći broj zabilježen u jednom danu od početka pandemije. Preminulo je 8 osoba, a ukupno je testirano njih 2475. Od toga u federaciji potvrđen je 371 novi slučaj i 6 preminulih. Novi slučajevi zabilježeni su u svim kantonima, osim u Posavskom. Brčko distrikt danas sa 8 novih slučajeva zaraze. Samo u kantonu Sarajevo registrirano je 137 novozaraženih, zbog čega se približavamo crvenoj liniji. Ušli smo u jesen sa nepovoljnom epidemiološkom slikom. Otvaranje škola, boravak u zatvorenim prostorima i nepoštovanje mjera razlozi su za naglo povećanje broja zaraženih u našoj zemlji. Na nivou federacije sedmodnevna incidenca je u porastu i iznosi 75 na 100.000 stanovnika, a dnevni prosjek iznosi 236 slučajeva. Sada u 10. mjesecu, prve dvije sedmice desetog mjeseca, ova školska djeca čine 10,2% ukupnom broju oboljelih. Bilježi se povećanje broja školaraca zaraženih koronavirusom za 2% u odnosu na prethodni mjesec, ali zatvaranje škola trenutno nije potrebno. Kanton Sarajevo danas sa 137 novozaraženih. Nadležni apeluju, približavamo se crvenoj zoni širenja virusa, zbog čega je neophodno pooštravanje mjera. Suština je da ljudi budu sa maskama u javnom prostoru, otvorenom prostoru, upravo zbog neposrednog njihovog susreta, kontakta, dakle kada cirkulira i COVID virus, druge viroze i ono što očekujemo je i ono što očekujemo vrlo brzo je virus influence, dakle to ili gripe, to nije ništa novo. Umor od pandemije stigao je sve građane, posebno zdravstvene radnike, ali empatija i poštovanje prema drugima su neophodni i dalje, poručuju iz Kriznog štaba Federacije. U velikoj mjeri šta će se dešavati zavisi od nas. Mjere nisu teške, moramo ove poštovati vrlo jednostavne mjere. Mjere da nosimo zaštitne maske, da držimo razmak. Ja ću dodati, ako radimo u kancelarijama, zatvorenim prostorima, da redovno provjetravamo. Osim toga, potrebno je ograničiti kontakt u zatvorenim prostorima. U Bosni i Hercegovini tokom novembra trebale bi stići i prve količine lijeka Remdesivir, koji pomaže u ublažavanju tegoba koronavirusa. Analizirat će se njegovo dejstvo dok ne dođe prva provjerena vakcina. Studentski parlament Univerziteta u Sarajevu saopćuje da im je preminula 21-godišnja kolegica sa Filozofskog fakulteta i uputili su apel svim građanima da poštuju propisane mjere kako bi bilo spriječeno rapidno širenje koronavirusa. U Republici Srpskoj 242 osobe su zaražene koronavirusom, 2 osobe su preminule. Riječ je o muškarcima starije i srednje životne dobi iz Šipova i Petrova. Situacija u lokalnim zajednicama se mora hitno stabilizirati da bismo spriječili širenje ovoga virusa, apel je Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. Ukazuju da su maske na otvorenom obavezne ukoliko se ne može ispoštovati fizička distanca. Koronavirus divlja. Kontinuirano povećanje broja oboljelih i rekordan broj dnevno zaraženih je oboren. Apeli Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske očigledno nisu urodili plodom. Situacija se mora stabilizovati. Samo u posljednja 24 sata u čak 9 opština registrovan je dvocifren broj pozitivnih lica. Najviše je u Banja Luci 43 i 23 iz Pala. Molim sve građane da se probude, da budu svjesni situacije u kojoj se nalazimo kada govorimo o epidemiološkoj situaciji. Ona je u proteklih 3 dana doživjela haos. Samim tim, molimo da se pridržavaju svih mjera. Zaključno sa današnjim danom možemo slobodno reći da smo probali sve brojke koje smo do sada imali. Broj hospitalizovanih pacijenata je 264 i taj broj se značajno povećava. Nadležni upozoravaju, ako se nastavi bilježiti ovakvi brojevi, vrlo brzo ćemo imati popunjene zdravstvene kapacitete. Princip koji u Republici Srpskoj slijedimo već mjesecima je da se situacija na nivou lokalnih zajednica prilagođava epidemiološkom
epidemiološkoj situaciji, da se sve mjere prilagođavaju epidemiološkoj situaciji. Mi apelujemo još jednom da se to pod hitno mora raditi, jer u suprotnom će biti prekasno. U toku naredne sedmice biće revidirana situacija u obrazovnim ustanovama zajedno sa situacijom u zajednici, da bismo predložili mjere za naredni period, kazali su iz instituta. Koronavirus nezaustavljivo hara i zemljama naše regije. Hrvatska i Slovenija dostigle su nove neslavne rekorde. U Hrvatskoj najcrnji dan od početka pandemije u posljednja 24 sata zabilježen je 1131 novi slučaj zaraze koronavirusom. Preminula je jedna osoba. Najteža situacija je u Zagrebu, gdje je evidentiran 231 novozaraženi. Virus ozbiljno prijeti na sve strane. Mislim da je krajnje vrijeme da uzmemo stvar u svoje ruke, jer ukoliko to ne učinimo, uskoro ćemo preći Rubikon u zdravstvenom smislu. Novi neslavni rekord bilježi i Slovenija. Evidentirana su 834 nova slučaja zaraze. 4 osobe su preminule. Slovenska vlada razmišlja o ponovnom proglašenju epidemije. Na snazi su i nove oštre mjere. Djelimično se zatvara 7 od 12 regija u kojima živi više od polovine stanovništva, uključujući i središnju regiju, čiji je centar Ljubljana. Počevši od ponedjeljka, nastava za osnovne škole će se odvijati online. Isto važi i za srednje škole. Računamo da će se unutar pauze od 14 dana epidemiološka situacija stabilizirati, a ne pogoršati. U Srbiji su u posljednja 24 sata preminule još 2 osobe. Registrirano je 265 novozaraženih. Zbog povećanja broja novih slučajeva zaraze, donesena je odluka o uvođenju novih mjera. Svjedoci smo da broj obolih polako raste. Situacija jeste mnogo povoljnija nego što je to praktično u svim zemljama u Europi. Međutim, to ne treba da nas teši, zato što ovaj virus ima veliki potencijal brzog širenja i na nama je da to zaustavimo. Prema odluci kriznog štaba, nošenje maske je obavezno u zatvorenim prostorima, dok se građanima preporučuje da maske nose i na otvorenom. Treba imati obzira da mnogi ljudi imaju velikih problema nevezano od COVID-a, i ako oni uhvate i taj COVID, i da će imati mnogo velikih problema, i da se ovo radi ne samo zbog tih ljudi koji nose maske, nego i zbog svih onih drugih koji su mnogo ugroženiji. Ja mislim da je to preterivanje. Na otvorenom ne može da se dobije korona preko vazduha, ne? U zatvorenom prostoru, prevozu i tako dalje, da. Odluke o zatvaranju škola u Srbiji nema. Postoji mogućnost da u narednom periodu budu donesene nove, strožije mjere za ulazak stranih državljana u tu zemlju. Više od 400.000 novih slučajeva zaraze koronavirusom zabilježeno je u svijetu u protekla 24 sata. Pandemija sve snažnije pogađa Evropu. Najveće evropsko žarište je Češka, gdje je registrirano više od 9.700 novih slučajeva. U Italiji je u posljednja 24 sata zabilježeno više od 10.000 novih slučajeva, što je najviši dnevni bilans novozaraženih od početka epidemije. I mnoge druge evropske zemlje ruše crne rekorde zbog pogoršanja epidemiološke situacije. Evropljani uvode nove drastične mjere. Pojedine zemlje proglašavaju najviši stepen uzbune, dok zvaničnici upozoravaju da se zdravstveni sistemi suočavaju sa kolapsom. Ne vidimo samo povećanje broja slučajeva, vidimo i povećanje broja hospitalizacija, ali i povećanje broja pacijenata na odjelima intenzivne njege. Znamo da će u mnogim evropskim gradovima kapaciteti na odjelima intenzivne njege biti popunjeni u narednim sedmicama. To je zabrinjavajuće kako se približavamo sezoni gripe. Nakon što je u četvrtak Svjetska zdravstvena organizacija ocijenila da lijek Remdesivir ne ispunjava očekivanja u liječenju koronavirusa, vlada federacije isključila je iz uredbe dodjelu novca za nabavku ovoga lijeka. Isključili danas iste uredbe, ali naravno postoji tih 10 miliona ili 12 miliona, nije bitno, koje ćemo dati u zdravstvo. Pa da li će biti za lijek ili će biti, dakle, za bolničke kapacitete. Inače, vlada federacije donijela je uredbu o interventnim mjerama za podršku ugroženim sektorima privrede federacije u okolnostima pandemije COVID-19. Opći cilj je osiguranje podrške likvidnosti najugroženijim sektorima, odnosno djelatnostima očuvanja radnih mjesta, te osiguranje hitno potrebne podrške i održavanje konkurentnosti u izvozno orijentiranim sektorima. Ukupna financijska sredstva za provedbu ove uredbe osigurana su u budžetu federacije za 2020. godinu u iznosu 90 miliona maraka i raspoređena na razdjele resornih ministarstava.
Francuska policija ubila je napadača koji je hladnim oružjem usmrtio muškarca u predgrađu Pariza, rekao je policijski izvor. Ranije je rečeno da je napadač ubodom nožem u vrat usmrtio svoju žrtvu. Francusko tužilaštvo za borbu protiv terorizma objavilo je da se napad dogodio u blizini jedne školske institucije. Glasnogovornik policije je rekao da je ubijen profesor. Lokalni mediji javljaju da je ubijeni profesor učenicima pokazivao karikature poslanika Muhameda. Otvorena je istraga za ubistvo u vezi sa terorističkim motivom i za zločinačko-terorističko udruživanje. Srećko Aćimović osuđen je prvostepeno na 9 godina zatvora pred sudom Bosne i Hercegovine zbog genocida u Srebrenici. Kriv je jer je tokom 1995. godine za vrijeme široko rasprostranjenog i sistematičnog napada koji su poduzeli pripadnici vojske i MUP-a Republike Srpske pomagao u izvršenju zajedničkog zločinačkog poduhvata usmjerenog protiv pripadnika bošnjačkog naroda. Aćimović je proglašen krivim jer je od jula do novembra 1995. pomagao u zatvaranju bošnjačkih muškaraca dovezenih s područja Srebrenice u školu u selu Roćević nedaleko od Zvornika te u njihovim ubistvima na obali Drine kod Kozluka. Tako da su do kraja tog dana na obali rijeke Drine u Kozluku ubijeni svi zarobljenici doveženi iz škole u Roćeviću i to njih oko 818, nakon čega su pogubljeni bošnjački zarobljenici zakopani u pješčana udobljenja kao neobilježenu masovnu grobnicu u Kozluku. Pored toga, prema obrazloženju suda, Aćimoviću i drugim članovima udruženog zločinačkog poduhvata plan je bio da prisilno premjeste i žene, djecu i stare iz enklave, te ih na taj način unište kao skupinu. Pomogao izvršenje zajedničkog cilja udruženog zločinačkog poduhvata da se ubiju muški pripadnici skupine bošnjaka koji su kao bošnjaci iz Srpske Bosne činili značajni dio etničke skupine Bošnjaka, na koji način pomogao da se ista djelimično istrebi kao nacionalna, verska i etnička skupina, čime je počinio krivično djelo genocid. Sud Bosne i Hercegovine izrekao je Aćimoviću i određene mjere, i to zabranu putovanja van BiH, oduzimanje važeće putne isprave, zabranu prelaska granice uz ličnu kartu, te obavezu da se svakog ponedjeljka javlja policiji u Kozluku. Aćimović se u kaznu zatvora računa i vrijeme provedeno u pritvoru, dok pravo žalbe na presudu suda imaju obje strane, i odbrana i tužilaštvo BiH. Direktor obavještajno-sigurnosne agencije Osman Mehmedagić ispitan je u državnom tužilaštvu u svojstvu osumnjičenog i to u dva predmeta u kojim se protiv njega vodi istraga. Prvi se odnosi na validnost njegove fakultetske diplome. U okviru druge istrage Mehmedagić se izjašnjavao o nedavnom izuzimanju snimka s videonadzora iz poslovnice BH Pošte u Sarajevu. Pored direktora OSE saslušan je još jedan uposlenik ove agencije. Nakon ispitivanja Mehmedagić nije imao komentar za medije. Prikazivanjem filma Mater na jednom od najvećih ekrana u regiji svečano je otvoreno 14. izdanje Mostar Film Festivala u formi autokina na platovu Mostarskog sajma privrede u naselju Rodoč. Na festivalu će ove godine biti 24 projekcije. Ulaz na projekcije filmova prve večeri bio je besplatan, kao i ulaz na sve projekcije u amfiteatru Sveučilišta u Mostaru, gdje će biti prikazani filmovi dokumentarnog programa, retrospektive Jadran filma i kratkog programa. Festival će biti zatvoren u utorak 20. oktobra dodjelom nagrada Stablo ljubavi najboljim glavnim i spornim glumcima, kao i najboljem debitantu. Zahvaljujući saradnji sa Tuzla Film Festivalom, svi filmovi takmičarskog dijela programa biće dostupni i na online platformi TFF-a. Gledali ste Dnevnik, laka vam noć. Sutra će prevladavati pretežno oblačno vrijeme. Širom zemlje povremeno su mogući kratkotrajni pljuskovi ili slaba kiša. Vjetar slab do umjerene jačine. U Bosni vjetar zapadnog i sjeverozapadnog smjera, a u Hercegovini južnog i jugozapadnog smjera. Jutarnja temperatura od 4 do 9, na jugu do 11, najviša dnevna između 9 i 15, na jugu do 18 stepeni. U naredna tri dana očekuje nas stabilizacija vremenskih prilika uz duže sunčane intervale tokom dana. U nedjelju u Bosni umjereno do pretežno oblačno. Dio prijepodneva po kotlinama će biti magle. U Hercegovini umjerena na oblaka. Temperatura između 2 i 19 stepeni. U ponedjeljak u Hercegovini pretežno sunčano vrijeme. U Bosni prijepodne se očekuje dosta magle i niske na oblake. Sunčanije u Bosni u drugom dijelu dana. Temperatura između 1 i 20 stepeni. U utorak u Hercegovini pretežno sunčano vrijeme. U Bosni po kotlinama i uz riječne tokove sa maglom i niskom na oblakom. Sunčanije u drugom dijelu dana. Temperatura između 0 i 18 stepeni.
Biometeorološka prognoza je relativno nepovoljna. Povremeno izraženje i jugo kod osjetljivih osoba će uzrokovati nešto jače tegobe. U unutrašnjosti će biti stabilnije uz temperature u okviru običajnih za ovaj dio godine, pri čemu će kratkotrajni lokalni pljuskovi kvariti ugođaj. Moguće su meteoropatske reakcije u vidu glavobolje, promjene raspoloženja i malaksalosti. Hvala na pažnji i doviđenje.